Poštovane kolegice i kolege, naravno da pripreme za pisanje rada nisu teme znanstvenog rada u užem smislu te riječi, ali bih voljela naglasiti neke momente koji su vrlo važni kako biste na to skrenuli pozornost. Radi se o temi, mentoru ili mentorici, informacijama, teoriji, vremeniku i naravno o rezervnom planu. Prvo važno pitanje je poznajete li dobro svoju temu rada, odnosno sadržaje koje ćete obraditi u radu. Često je studentima teško izabrati, ograničiti temu. U tome i mentorica ili mentor može i treba pomoći jer ta tema koju dalje obrađuje određuje i metodu rada, ali i istraživačko pitanje koje se kao glavna misao vodilja mora provlačiti kroz čitav rad. Uvijek se držite teme rada, dosljedno od početka do završetka rada, jer znanstveni rad nije skupljanje informacija o nekoj temi, nego obrada teme na način da se u radu odgovori na postavljeno istraživačko pitanje. Druga važna točka je komunikacija i dogovor s mentorom i mentoricom. Ostvarite pozitivnu komunikaciju s mentorom i mentoricom jer će vas to oboje motivirati tijekom rada. Zatim razmislite i uvažite savjete i iskustvo vašeg mentora ili mentorice. Treća točka je tehničke naravi. Pitajte se imam li za pisanje svog rada sve potrebne informacije, literaturu, tehničku opremu. Ako radite empirijski, onda ćete možda raditi ankete ili intervju. Dakle, treba unaprijed prirediti listu kontakata, odrediti način komunikacije, hoće li to biti elektroničkom poštom ili putem Skype-a i sl. To je važno da ne biste došli u vremenski škripac. Jednako je važno jeste li teorijski potkovani, jeste li svu temeljnu i dodatnu literaturu na tu temu pročitali i pripremili bilješke. Znate li se služiti bazama podataka? To sve igra vrlo važnu ulogu. Naravno da je to sve povezano s kvalitetnim upravljanjem vremenom, odnosno izradi vremenika. Trebate unaprijed odrediti vrijeme pisanja, ali i potrebno rezervno vrijeme za promjene u radu. Uvijek se može dogoditi da želite nešto promijeniti ili preformulirati. Stoga izradite vremenik rada s pauzama za odmor i nepredvidive situacije koje mogu uzeti vrijeme. Za kraj još i plan B, odnosno rezervni plan. Često pitam studente jesu li izradili rezervni plan. Odgovor je uglavnom niječan. Međutim, iskustvo pokazuje da ga treba izraditi jer je život nepredvidiv. Dakle, odredite vremenik s datumom predaje rada i njegove obrane, ali i rezervni plan ako dođe do nepredvidivosti da znate kako dalje.